أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću spomenuti ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji se zvao Hazreti Habab bin al-Arat radijallahu anhu. On je ashab koji je učestvovao u bitci na Bedru. On je pripadao plemenu Benu Sad bin Zaid. Arad bin Džandala je bio njegov otac, a njegova titula je bila Ebu Abdullah, a prema nekim drugim bila je Ebu Muhammed i Ebu Jahja. U toku vremena džahilijeta, to jeste prije dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Habab radijallahu anhu je bio prodan kao rob u Mekki. On je bio rob od Utba bin Gazvan, a prema drugima bio je rob od Anmar Huzaija. On je bio šesti među ashabima skroz na početku i on je prihvatio islam. On je bio jedan od prvih ljudi koji su otvoreno rekli da su muslimani i zbog toga je prošao kroz mnoge patnje. On je prihvatio islam prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio u Dari Arkam da propovijeda poruku islama u toj kući. Mudžahid piše da prva osoba koja je otvoreno rekla da je prihvatila islam, prve osobe, to je bio Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Habab, Hazreti Suhejb, Hazret Bilal, Hazreti Ammar i Hazreti Sumeja, koja je bila majka od Hazreti Ammara radijallahu anhu. On dalje piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zaštićen od naroda, od svog amidže Ebu Taliba, dok je Ebu Bekr radijallahu anhu njega su štitili ljudi iz njegovog plemena. Iako ovaj autor, Hazur kaže, piše u nekom drugom kontekstu, vrlo je važno da spomenemo da iako su oni bili pod zaštitom, kao na primjer poslanik pod zaštitom svog amidže ili Ebu Bekr pod zaštitom svog naroda, ali to nije uspjelo da ih sačuva od progona njihovog naroda, Mekanlija. Historija nam pokazuje dokaze u vezi ovoga i također dokaze protiv Ebu Taliba, da je i on podnosio posljedice te svoje zaštite prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovaj autor kojeg je Hazur naveo, on piše da su oni bili zaštićeni i bili su zbrinuti, ali historija nam pokazuje drugačije, da to nije bilo tako. I onda on dalje piše da iako su ova dvojica bili zaštićeni, svi ostali su prošli kroz grozan tretman,
stavljati su ispod vrućeg željeza i bili su svezani u velike lance, ostavljani na ogromnoj temperaturi na polju. Šabi prenosi da Hazreti Habab radijallahu anhu, on je bio istrajan i nikada nije podlegao tom pritisku nevjernika da on ostavi islam. Oni su stavljali vrele stijene na njegova leđa dok njegova koža se sva nije rastopila, ispržila. Ovaj čitav hadis se nalazi u Stulgaba. Govoreći o ovome, o drugom događaju u Sirat Hatamun Nebijin, Hazreti Mirza Bashir Ahmad radijallahu anhu piše u vezi Hazreti Hababa i u vezi prihvatanja islama od Hazreti Omera radijallahu anhu. Samo nekoliko dana je prošlo od prihvatanja islama od Hazreti Hamze radijallahu anhu, kad je uzvišeni Allah podario još jednu sreću muslimanima, radost. Drugim riječima, Hazreti Omer radijallahu anhu, koji je bio žestoki protivnik islama i on je prihvatio islam. Hazur kaže, mnogi su čuli o ovoj priči i ova priča prihvatanja islama od Hazreti Omera radijallahu anhu je uvijek uzbudljiva da se čuje i sluša. Ja ću da navedem detalje na način na koji je to napisao Hazreti Mirza Bashir Ahmed. A također ova se priča veže za Hazreti Hababa radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu je bio protivnik islama i prije njegovog prihvatanja islama on bi također bio okrutan prema muslimanima, ali kad je bilo mu više dosta ovog dijela to da radi i kada je vidio da jednostavno ti ljudi ne popuštaju, on je pomislio zašto da ne odem i dokrećim tu osobu koja je započela ovo, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda u ovim mislima ustao je, uzeo je svoj mač i krenuo da traži poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad ga je neko ugledao kako ide sa izvađenim mačem u svojoj ruci, upitali su ga: o Omere, kuda si krenuo? Omer radijallahu anhu je odgovorio: krenuo sam da ubijem Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. On ga je upitao: ako ubiješ Muhameda, da li ćeš ostati siguran od Benu Abdi Manaf? On je rekao: zašto ti prvo se ne pobrineš za svoju kuću? Tvoja sestra i tvoj zet su prihvatili islam. Hazreti Omer radijallahu anhu se odmah okrenuo i krenuo prema kući svoje sestre Hazreti Fatime radijallahu anha. Kad je prišao njenoj kući, čuo je učenje Kur'ana sa prelijepom melodijom kojeg je učio Hazreti Habab radijallahu anhu. Ovo ga je još više naljutio i ušao je u kuću. Kad je Habab primijetio da Omer radijallahu anhu dolazi, on se sakrio negdje. A Hazreti Fatima radijallahu anhu je sakrila stranice Kur'ana po raznim mjestima u kući. Kada je ušao u kuću, odmah je glasno rekao: čuo sam da si ostavila svoju vjeru. I onda je napao svog zeta Sejd bin Zejda. Fatima radijallahu anha je također bila povrijeđena zato što je branila svog muža i onda vrlo hrabro mu je rekla: da Omere, mi smo postali muslimani. I rekla mu je: uradi šta god želiš, ali mi nećemo napustiti islam. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo stroga osoba, ali ispod te sve strožnosti nekada u nekim situacijama bi izlazila ljubav i nježnost iz njega. I kada je čuo riječi svoje sestre,
Pogledao je u nju, ona je bila prekrivena krvlju. Ovo je ostavilo veliki dojam na njega i poslije nekoliko trenutaka šutnje rekao je svojoj sestri: pokaži mi te riječi koje ste čitali. Hazreti Fatima radijallahu anha je rekla: neću jer ćeš ih ti uništiti. On je rekao: zasigurno neću, molim te pokaži mi i ja ću ti ih vratiti. Hazreti Fatima radijallahu anha je rekla: ti nisi čist, a Kur'an mora da se uzima kad si čist. Rekla mu je: prvo se okupaj i onda ću ti dati da pročitaš. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu piše dalje: možda želja je njena bila da poslije kad se Hazreti Omer radijallahu anhu okupa, da će se on sav smiriti i da će u smirenom, najsmirenijem stanju onda razmisli o tim riječima koje će da pročita. I kada je Omer radijallahu anhu okupao se, onda je Hazreti Fatima radijallahu anha dala mu te listove. To je bili su ajeti, početni ajeti od sure Taha. Hazreti Omer radijallahu anhu je počeo da ih čita, a njegovo srce je bilo uzbuđeno i svaka riječ je dotakla njegovo srce. Dok je čitao ove ajete, Hazreti Omer radijallahu anhu je došao do sljedećih riječi: zaista ja sam Allah, nema Boga osim mene. Onda služite mene i obavljajte namaze da bi me se sjećali. Zaista čas će doći i ja ću to da uradim, da svaka duša dobije ono što je zaslužila. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu pročitao ovaj ajet, on je bio toliko uzbuđen i rekao je: kako čudne, a prelijepe riječi su ovo. Kad je Hazreti Habab radijallahu anhu čuo ove riječi Hazreti Omera radijallahu anhu, izašao je odakle se skrivao i zahvalio se Allahu i rekao: ovo se sve događa radi molitve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi Allaha, jučer sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se molio: o Allahu, blagoslovi ili Omera bin Hattaba ili Amar bin Hišam, to jest Ebu Džehela, sa islamom. Tada je svaki trenutak postajao težak za Hazreti Omera radijallahu anhu kad je pročitao Kur'an, kad je shvatio status poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je rekao Hazreti Hababu: pokaži mi put do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ali u tom svom uzbuđenju on je i dalje držao svoj mač. Nije ni shvatio da nije stavio mač u njegov oklop. U to vrijeme Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio u kući Dari Arkam i Habab radijallahu anhu je rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu gdje se nalazi. Omer radijallahu anhu je otišao i čvrsto pokucao na vrata te kuće. Kada su ashabi provirili kroz ta vrata, vidjeli su da on stoji ispred i držao je i dalje mač i bili su vrlo zabrinuti. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: otvorite vrata. I Hazreti Hamza radijallahu anhu je rekao: otvorite vrata. On je došao sa čistim nijetom. A ako njegovo nijet nije čist i iskren, tako mi Allaha, ja ću mu odrubiti glavu njegovim mačem. Kada je ušao Hazreti Omer radijallahu anhu držeći svoj mač u ruci, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema njemu. Uzeo ga je za njegov ogrtač i rekao: o Omere, s kakvim nijetom ti dolaziš? Tako mi Allaha, ja vidim da ti nisi bio stvoren da bi bio kažnjen od Allaha.
O Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, rekao je Omer, ja želim da postanem musliman. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, u svojoj sreći je rekao Allahu ekber, Allah je najveći. A ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su uzviknuli glasno Allahu ekber da planine u Meki su počele da odzvanjaju. Hazreti Habab radijallahu anhu prenosi da jednom otišli smo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je sjedio na svom platnu okrenut prema Kabi i mi smo ga pitali Allahu poslaniče, zar ti nećeš moliti Allaha za nas, za naše stanje? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao, vidite, prije vas su ljudi bili kojima je jama bila iskopana i oni su stavljati u nju i onda mačem su bili rasječeni napola, ali oni nisu ostavili svoju vjeru. Onda je rekao, sva njihova koža, sve je bilo skinuto sa njih sa vrelim gvožđem, ali ni to nije ih odvratilo od njihove vjere. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tako mi Allaha, Allah će ispuniti moj zadatak, to jeste da će Allah da donese olakšicu i da Allah obznani tu svrhu zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. I rekao je, doći će dani lahkoće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, doći će to vrijeme kada osoba bude putovala iz grada do grada. Naveo je 2 grada u Jemenu koji su 200 milja razdvojeni, da osoba na tom putovanju će se samo bojati uzvišenog Allaha, će se samo bojati da mu vukovi ga ne napadnu, što je značilo da će doći vrijeme kad neće biti izloženi napadima ljudi. Ali kako god, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima, da vi sad pokazujete da vi sada ne pokazujete strpljenje i sabor. Drugim riječima, da se ovo samo može desiti ako oni budu pokazali istrajnost i sabor. Ovo je hadis iz Buharija. Na drugom mjestu ovaj hadis se prenosi na ovakav način. Hazreti Habab radijallahu anhu kaže, otišao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je ležao ispod drveta i stavio je svoju ruku ispod glave. On kaže, ja sam rekao Allahu poslaniče, zar ti nećeš moliti za nas protiv ovih ljudi koji se mi bojimo, da nas oni neće odvojiti od naše vjere. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se 3 puta okrenuo od mene. Kad bi god ja ovo rekao, on bi okrenuo svoju glavu na drugu stranu. Kako god poslije 3. puta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i rekao, o ljudi, bojte se Allaha i budite strpljivi. Tako mi Boga, takvi vjernici prije vas su bili da mač bi bio stavljen iznad njihove glave, bili bi rasječeni na dvoje, ali nikada nisu napustili svoju vjeru. Bojte se Allaha, Allah je taj koji će otvoriti vaše puteve i taj koji će se pobrinuti za vašu situaciju. Također Hazreti Habab prenosi da je on bio kovač i da mu je neko dugovao pare. Kada sam otišao i rekao da mi vrati moj dug, on mi je rekao, neću ti nikad to vratiti dok ti ne ostaviš Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, rekao mi je dok god ne čujem da si rekao da ne vjeruješ više u vjeru koju si prihvatio od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ja ti nikada neću vratiti taj dug. Hazreti Habab kaže, ja sam mu rekao, ja nikada neću napustiti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kad bi ti sad umro pa ponovo bio oživljen. To je značilo nešto nemoguće da on bi ikada to uradio. Onda je ovaj rekao, kad se ja umrem i kad se vratim svojoj porodici, tad ćeš i ti dobiti taj povratak tog duga. Hazreti Habab radijallahu anhu je rekao, radi njega sljedeći ajeti su bili objavljeni.
Zar niste vidjeli onoga koji ne vjeruje u naše znakove i kaže ja ću zasigurno dobiti bogatstvo i djecu? Da li on ima moć da zna nevidljivo ili je uzeo obećanje od uzvišenog Boga? Ne, mi ćemo zapisati ono što on govori i produžit ćemo mu njegovu kaznu. I uzet ćemo mu ono sve što on govori, ali će nam se vratiti sasvim sam. Hazreti Habab radijallahu anhu je bio kovač i on je pravio mačeve. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je puno volio i često bi išao i podsjećivao ga. Kada je njegova vlasnica saznala da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga posjećuje, ona je počela da ga muči na način da bi mu stavljala rastopljeno željezo na glavu. Jer on je radio sa željezom i kad bi to stavljao u peć da se topi, ona bi to vadila i stavljala na njegovu glavu. Hazreti Habab radijallahu anhu se žalio u vezi ovoga časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio: o Allahu, pomozi Hababu. Ova molitba poslanika sallallahu alejhi ve sellem se ispunila tako da ova vlasnica od Hazreti Hababa, ona se razbolila i ona je urlala kao pas kad to radi. A doktor je tada rekao da ona treba, da bi se izliječila, mora joj stavljati rastopljeno željezo na glavu. I Hazreti Habab radijallahu anhu je to radio sa rastopljenim željezom. Znači ona nije imala drugog izbora osim da kao način njenog lijeka Hazreti Habab radijallahu anhu joj stavlja rastopljeno željezo na glavu. Abu Lejla Kindi prenosi da je Hazreti Habab radijallahu anhu otišao kod Omera radijallahu anhu i tada je Omer radijallahu anhu rekao: priđi bliže meni, jer niko osim tebe i Amar ben Jasira nije zaslužniji da sjedi što bliže naprijed halifi. Onda je Hazreti Habab radijallahu anhu pokazao svoje ožiljke koji su mu nanijeli nevjernici iz Mekke. Ovo se prenosi u Tabkatul Kubra. Još jedan hadis u vezi njegovih ožiljaka na leđima. Šabi prenosi da je Hazreti Habab radijallahu anhu otišao kod Omera radijallahu anhu i onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pokazao mu gdje će da sjedne na tom sastanku i rekao je: niko na ovoj zemaljskoj kugli ne postoji zasluženiji od tebe da sjedi na ovom mjestu, osim još jedne osobe. Hazreti Habab radijallahu anhu je upitao: o emirul mu'minin, ko je ta osoba? Omer radijallahu anhu je rekao: to je Bilal radijallahu anhu. Hazreti Habab radijallahu anhu je rekao: o emirul mu'minin, on nije više zaslužniji od mene. Kad bi god bio u rukama nevjernika, njemu bi uvijek neko pomogao uz milost uzvišenog Allaha. Ali što se mene tiče, ja nisam imao pomoćnika da me zaštiti. Onda Hazreti Habab je rekao: jednog dana su me okupirali grupa ljudi, oni su naložili vatru i bacili su me na nju. Jedan me je bacio na vatru, a drugi mi je stao nogom na prsa. I on kaže: jedino moja leđa su me zaštitila, ili da je rekao jedino moja leđa su me držala zaštićenim, tako nešto. Hazreti Habab radijallahu anhu je onda sklonio svoj ogrtač i njegova leđa su sva bila bijela, kao kad neko boluje od lepre ili gube. To da su njegova leđa ga zaštitila, to znači da jedino njegova koža na leđima ga je zaštitila od te vatre. Još jedan hadis koji slijedi Šabi prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao Hazreti Hababa da im govori o poteškoćama kroz koje su ga stavili nevjernici.
On je rekao: o Emirul Mu'minin, pogledaj moja leđa. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu ugledao njegove ožiljke, rekao je: nikada nisam vidio ovakva leđa. Hazreti Habab je rekao: oni bi zapalili vatru i onda bi me na nju bacali. I ništa nije bilo što bi ugasilo tu vatru osim moje kože na mojim leđima. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dok je govorio o ovim događajima piše, rekao je: zapamtite to da ljudi koji su najviše pretrpjeli posle prihvatanja Islama su bili robovi. Hazreti Habab bin al-Arad je bio rob koji je radio kao kovač. On je prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na samom početku. On je toliko propatio tog naroda da su vadili vatru iz njegovih peći gdje je on topio željezo i onda su njega bacali na nju. A onda su stavljali veliki kamen na njegova prsa da se on ne može podići iz nje. Oni koji su mu trebali da plate za njegov rad nisu htjeli radi toga, ali sva ova patnja njega nije nimalo pomjerila da bi odustao od svoje vjere. Ti ožiljci na njegovim leđima su ostali do njegove smrti i u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Habab bi im često govorio o njegovoj patnji i tom mučenju kroz koji je on prošao u tim danima. I Omer radijallahu anhu bi ga pitao da skloni svoju košulju s leđa. Njegova leđa su bila prekrivena u bijele ožiljke, kao kad neko boluje od gube. Na drugom mjestu Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: jedan od ranijih muslimana koji je bio rob Hazreti Habab bin al-Arad radijallahu anhu, on je pokazao svoja leđa. Ljudi koji su bili tad tu vidjeli su da njegova koža nije kao normalna koža, bila je više kao u nekih životinja. Bili su šokirani i pitali su ga: od kakve bolesti ti boluješ? Hazreti Habab radijallahu anhu se nasmijao i rekao: ovo nije bolest, ovo je samo sjećanje na ranije dane kada su ljudi Mekke vukli robove kroz ulice Mekke po užarenom pijesku i kamenju. I nastavili su to da rade i to je rezultat ovih ožiljaka po mojim leđima. Ovi rani muslimani ne samo da su bili siromašni, ali mnogi od njih su bili robovi koji su prošli kroz takve okrutnosti od Mekanlija i kao što smo čuli u vezi Hazreti Hababa radijallahu anhu koji je bio bačen na vatru, bio vučen na svojim leđima kroz ulice Medine. Iako su prošli kroz ovo na početku, ali poslije kad se Islam proširio, Allah im je dao mnoge blagoslove i dao im je prelijep status širom svijeta radi toga. Hazreti Muslim Maud dalje u vezi ovoga piše da jednom Hazreti Omer radijallahu anhu u toku svog hilafeta je došao u Meku i sve poglavice iz plemena su došle da ga dočekaju. Oni su mislili jer Hazreti Omer radijallahu anhu je poznaje ih i da na ovakav način da će oni tu neku čast ponovo vratiti koju su prije Islama imali u svojih plemena. I kada su došli da se sastanu sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, počeli su da razgovaraju s njim. I dok je se to još taj skup bio, Hazreti Bilal radijallahu anhu je stigao. Onda posle njega Hazreti Habab radijallahu anhu je također stigao. I onda jedan po jedan ti prijašnjih robova koji su prihvatili Islam, oni su stizali na taj skup. Sve ove osobe koje su došle, oni su bili prijašnji robovi ovih poglavica koji su došli kod Hazreti Omera radijallahu anhu ili su bili robovi njihovih očeva i porodice. Svaki put kad bi ovi robovi dolazili, to jeste ljudi koji su prije bili robovi, prije Islama,
Hazreti Omer radijallahu anhu bi se pozdravio s njima i onda bi pitao ove poglavice, molim vas, malo se pomaknite nazad. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, inače ove poglavice, on bi tih plemena bi inače sjedili naprijed, ali kako su ovi prije Islama, što su bili robovi, dolazili na taj skup na kojem su oni svi bili, on bi pitao ovi da se pomaknu i lijepo bi smještavao sve ove ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sjede naprijed do te mjere da su ti poglavice, te vođe tih plemena bili pomaknuti da sjede skroz nazad gdje se obuća nalazila. I tako kad su ovi vidjeli kako se to stanje promijenilo, da oni sad sjede skroz pozadi gdje se obuća nalazi, a ovi ljudi koji su bili prijašnji njihovi robovi, oni sjede naprijed, bili su vrlo tužni. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je uzvišeni Allah to uradio na tako specifičan način, na tome sastanku, da jednostavno u redu ako su ovi poglavice tih plemena morali jednom pomaći nazad, oni to ne bi ni osjetili. Ali tada jedan po jedan taj prijašnji rob je dolazio na taj sastanak. To je bilo Božjom voljom da su ti jednostavno došli skroz na kraj te prostorije gdje to za njih je bilo jednostavno nemoguće da tu sjede i oni su se svi ustali i napustili su taj skup. I žalili su se napolju jedan drugom kako su bili kao postiđeni i kako na način da kad god bi se taj rob, koji prijašnji rob naravno, pomolio, oni bi bili upitani da se pomaknu nazad. Onda jedan od njih je rekao, pa koga mi da krivimo u vezi ovoga? Hazreti Omera ili naše pretke? On je rekao, ako uzmete minutu i razmislite u vezi ovoga, nikakva krivica nije do Hazreti Omera radijallahu anhu. Činjenica je da je ovo greška naših predaka i danas smo mi kažnjeni radi njihovih greški. Ovo je zbog toga kada je uzvišeni Allah poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naši preci su ga odbili, a ovi robovi su ga prihvatili i podnijeli su sve moguće progone radi njega. I danas ako smo mi bili postiđeni, to nije radi Hazreti Omera radijallahu anhu. Radije to je naša sama krivica. I kad su ovo čuli i ostali su se složili s njim i rekli su da ovo jeste greška naših predaka, ali da li postoji ikakav način da mi ovo otklonimo od nas? I onda, pošto nisu našli odgovor, složili su se da upitaju Hazreti Omera radijallahu anhu. Došli su kod njega i rekli, ti si sasvim svjestan šta se je desilo nama danas, a i mi smo također. Rekao im je Hazreti Omer, oprostite mi, ali ja sam morao da se ponašam na ovakav način, jer ovim ljudima je bila izražena čast na sastancima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni jesu bili vaši robovi, ali na sastancima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njima je bila pokazana pažnja, čast, poštovanje. I moja je dužnost bila da im pokažem isti način. Oni su rekli, mi znamo da je ovo radi našeg stanja, ali da li postoji ikakav način gdje mi možemo da otklonimo ovo od nas? Mi možda ne možemo da shvatimo to stanje tih poglavica i autoritet koji su oni tamo imali tad u to vrijeme, ali Hazreti Omer radijallahu anhu je bio svjestan toga jer je odrastao u tom gradu i kada im je govorio o ovim događajima, šta se sve desilo tim ljudima, tim robovima, on bi toliko sa teškom patnjom nekada nije mogao ni da izgovara riječi. I tada
On je samo pokazao prema sjeveru, to jeste prema Siriji, da muslimani su se tad imali borbe tu i to je značilo ako oni odu i bore se tu da će jednostavno da se iskupe za te greške koje su i prekršaje koji su uradili na početku islama. Ovi mlade poglavice tih plemena brzo su ustali i odmah su krenuli u taj rat. Hazreti Muslima Maud radijallahu anhu kaže, kroz historiju imamo zapisano da ni jedan od ovih mladih poglavica tih plemena se nije vratio iz tog rata. I svi su postali šehidi u tom ratu. I na ovakav način oni su jednostavno otklonili tu prljavu mrlju koja je stajala na njihovim porodicama i plemenima. I zato svi moramo da se žrtvujemo. Oni koji su na početku islama se žrtvovali, dobili su čast. A i oni koji su došli poslije u kasnijim danima koji su se pridružili islamu, i oni su također morali da daju neku vrstu žrtve, da otklone tu prljavu sliku od svojih plemena i porodica. Kad se Hazreti Habab i Hazreti Mikdad radijallahu anhu, kad su se oni preselili u Medinu, boravili su u kući od Hazreti Kulsun bil Hidem i ostali su tu do njegove smrti. Hazreti Kulsum radijallahu anhu je preminuo malo poslije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo na Bedr i posle toga su oni boravili u kući Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu. I tu su živjeli sve dok nisu pobjedili Benu Kureiza. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo, to jest muahad, između Hababa radijallahu anhu i Hazreti Tamim radijallahu anhu, koji je bio oslobođeni rob od Hazreti Hiraš bin Siman. Kako god prema drugom hadisu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Hazreti Hababa i Džaber bin Atik radijallahu anhu. A prema Alama ibn Abdelbar prvi hadis je više autentičan. Hazreti Habab radijallahu anhu je učestvovao u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitke na Bedru, Uhudu, Hendeku. Ebu Halid prenosi, jednom smo sjedili u džamiji, Hazreti Habab je ušao i tiho je sjeo. Ljudi su mu rekli, tvoji prijatelji su se okupili oko tebe da nam daš neke savjete i upute. Hazreti Habab radijallahu anhu je rekao, kakve upute da vam dam? Bojim se da vam dam neku uputu koju ja nisam ispunio. Ovako je bila njihova bogobojaznost i način na koji su se oni ponašali. Abdullah bin Habab prenosi od svog oca da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i produžio je taj namaz, bio je dug namaz. Ljudi su rekli, o Allahu poslaniče, klanjao si namaz na način na koji nikada prije to nisi radio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ovo je molitva bila puna ljubavi i bogobojaznosti. Ja sam upitao 3 stvari od uzvišenog Allaha, a on mi je podario te 2. Nije mi dao 3. Upitao sam Allaha da sačuva moj umet, da budu sačuvani od gladi. Uzvišeni Allah mi je primio ovu dovu. Pitao sam Allaha da zaštiti moj umet od neprijatelja. Uzvišeni Allah mi je primio ovu dovu. Znači umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem ostaje i dalje uspostavljen, i ako nekada neprijatelji nadjačaju muslimane, to je više krivica tih muslimanskih vlada što dozvoljavaju ovo da se desi. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio i rekao, onda sam se molio da Allah ne dozvoli da se moj umet bori jedni protiv drugih. Kako god, uzvišeni Allah mi nije prihvatio ovu dovu. Kao što možemo da vidimo na današnjici, da su se muslimani su se podijelili toliko grupa, sekti, i da jedni protiv drugih
daju fetve nevjerovanja. Tarik prenosi da delegacija poslanikovih ashaba su otišli kod Hababa radijallahu anhu kad je bio bolestan. Oni su mu rekli: o Abu Abdullah, raduj se jer ćeš ti biti doveden u svojoj braći u džennetu, bit ćeš s njima opet sastavljen. Hazreti Habab radijallahu anhu je rekao: vi ste spomenuli braću koju su preminuli, koji nisu na ovom svijetu bili u stanju da dobiju tu nagradu, ali mi smo ti koji smo i na ovom svijetu dobili i uživali u toj Božjoj nagradi. To jeste, on se bojao da je njihova nagrada od Allaha bila ta da i na ovome svijetu dobiju, na primjer, bogatstvo i tako slično. Hazreti Habab radijallahu anhu je bolovao vrlo tešku bolest i dugo je bolovao. Harsa bin Muzerib prenosi, on kaže: otišao sam da ga posjetim, Hazreti Hababa, dok je bio bolestan, i on je rekao da nisam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je zabranjeno da neko traži smrt svoju. Ja bi zaista tražio. Drugim riječima, on je prolazio kroz toliku bol. I kad je njegova odjeća kao čefini doneseni koji su napravljeni u Egiptu, bili su vrlo tanki i on je počeo da plače i rekao je: kada smo mi Hazreti Hamzu radijallahu anhu, kad je postao šehid, pokrivali njegovim platnom, on kaže: kad bi pokrili njegovu glavu, njegove noge bi bilo otkrivene. Kad bi pokrili njegove noge, njegova glava bi bila otkrivena. I onda su oni stavili travu preko njegovih nogu. On kaže: ja sam prošao kroz takvo vrijeme u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada nisam imao ni jedan dinar, a sada vidi moje stanje. On kaže: moje stanje tako da imam sanduk u kojem imam 40.000 dirhama, ali kako god, ja se bojim da smo mi dobili tu nagradu na ovom svijetu. Hazreti Habab radijallahu anhu kaže: mi smo se preselili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem samo radi toga da dobijemo ljubav i zadovoljstvo uzvišenog Allaha. I samo smo se nadali njegovoj nagradi. Neki su umrli i nisu ništa dobili na ovome svijetu. Jedan od njih je bio Hazreti Musa bin Umeir radijallahu anhu. A neki od nas, od tih dobrih naših dijela, uživamo te plodove ovdje na ovom svijetu. Hazreti Musa bin Umeir je postao šehid u bitci na Uhudu i samo smo imali jedno platno u kojem smo ga mogli pokriti. Kad smo pokrili njegovu glavu s tim platnom, noge su mu bile, vidjele se. Kad smo pokrili njegove noge, onda je glava bila otkrivena. I onda nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pokrite njegovu glavu, a stavite travu na njegove noge. Zaid bin Wahab prenosi da smo sjedili sa Hazreti Alijem radijallahu anhu kad se vraćao iz bitke Sefin. Kad smo došli do Kufe, vidjeli smo da na desnoj strani ima 7 mezara. Hazreti Ali radijallahu anhu pitao je: čiji su ovo mezari? Ljudi su odgovorili: o Emirul Mu'minin, kada si ti otišao u bitku Safin, Hazreti Habab radijallahu anhu je preminuo. I on je u svom testamentu napisao da bude ukopan izvan grada. Tada je bila praksa tih ljudi da svoje umrle ukopavaju u svojim avlijama ili blizu kuća. Ali kada su ljudi vidjeli u njegovom testamentu da je napisao da bude ukopan izvan Kufa, i oni su također počeli da to rade, onda je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao da uzvišeni Allah podari svoju milost na Hababa. On je prihvatio islam sopstvenom željom, a preselio se radi poslušnosti. Cijeli svoj život je
proveo kao muđahid, to jeste osoba koja se trudi za svoju cijeli život za svoju vjeru i prošao je kroz takve trenutke koji su narušili njegovo fizičko zdravlje, to jeste bolovao je od raznih bolesti dugo vremena. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao, kogod uradi dobro djelo, Allah mu nikada neće ukratiti njegovu nagradu. Onda je prišao blizu mezara i rekao, neka je mir na vas vjernici koji ste u ovim mezarima. Mir i blagoslov. Vi ste oni koji ste otišli prije nas da bi napravili aranžmani za nas također i mi ćemo vam se uskoro pridružiti. Allahu moj, podari svoj oprost njima, također i nama, i zaboravi njihove nedostatke, a i naše također. Podari radosne vijesti onima koji su svjesni ahireta i koji rade svoja dobra djela za dan, radi sudnjeg dana, a ostaju zadovoljni sa onim što im je dovoljno da ispuni njihove potrebe i što to radi zadovoljstva uzvišenog Allaha. Ovu je molitvu, dovu Hazreti Ali uputio tad. Hazreti Habab radijallahu anhu je preminuo u 37. godini poslije hidžre, u 73. godini. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.